Repetitor Nikolov Nikola. Vežba sa zlatna medalja na prvenstvu Evrope 78. Muzika
Hadžiturijan, muzički fragment iz baleta Sparta. Prva takmičarka Matea Kavšek, Jugoslavija. Bila je to Matea Kavšek, a sada još jedna naša takmičarka, Adela Ivanović. Vežbu je završila Adela Ivanović, a sada Eva Kanyo iz Mađarske, prvakinja svoje zemlje, a članica ekipe Mađarske koja je osvojila četvrto mesto na svetskom prvenstvu.
To je bila Olga Koval. Ne, Eva Kanyo, izvinite se, da Olga Koval iz Sovjetskog saveza. Olga Koval iz Sovjetskog saveza završila je svoju vežbu. Sada nastupa Elfi Schlegel, 14-godišnja učenica iz Toronta, Kanada. Bilo je to Elfi Schlegel iz Kanade. A sada Anca Grigoras iz Rumunije.
Bila je to Anca Grigoras iz Rumunije, a sada još jedna Rumunka, Teodora Ungureanu. Adela Ivanović. A sada Matea Kavšek, četvrto plasirana na prvenstvu Jugoslavije u parteru. Thank you.
Sljedeća takmičarka Eva Kanyo iz Mađarske. Kanyo Eva. Sljedeća takmičarka Anca Grigoras iz Rumunije. Anca Grigoras, Rumunija. Sada će vežbati Olga Koval iz Sovjetskog saveza. Thank you.
Elfi Schlegel iz Kanade. Elfi Schlegel. Sada Teodora Ungureanu, Rumunija. Teodora Ungureanu, Romania. Sada ćemo videti Nelli Kim i dozvolite samo da vas podsjetim, osvojila je 3 zlatne medalje za vežbe u parteru na Evropskom prvenstvu 1975. godine, na olimpijskim igrama u Montrealu 1976. godine i prošle godine na svetskom prvenstvu. Dakle, pred vama je zvanična svetska prvakinja za vežbe u parteru, Nelli Kim.